Turnir u stonom tenisu otvorio je potpredsjednik Vranjskog stonoteniskog kluba Top Spin Filip Filipović. Želeo bih sve prisutne da pozdravim ispred stonoteniskog kluba Top Spin i da vam poželim puno uspeha u takmičenju. Osjećajte se kao kod kuće i drago mi je što ćemo da se danas družimo. Turnir su pratili Dragan Đorđević, predsjednik regionalnog stonoteniskog saveza Niš i gradski većnik za sport Nenad Đorđević. Da se danas organizuje jedna lepa stvar i pre svega da će danas biti druženje, da se decu poznaju, da se druže međusobno, pa će tu možda neka i životna prijateljstva da se sklope. Eto, to će biti pre svega turnir u kome će se oni družiti, a na kraju, kažem, neka najbolji pobedi u tom nekom nadmetanju i u tom nekom zdravom takmičenju. Dugi niz godina je grad Vranje imao vrhunski stoni tenis i nadamo se da će u narednom periodu takođe imati dobre i vrhunske rezultate, čak sigurni smo to s obzirom na to kakav podmladak i kakav taj mladi kadar klub Top Spin ima u ovom trenutku. Na turniru u stonom tenisu koji je okupio oko 50 takmičara iz 10 klubova iz Srbije i Makedonije, u muškoj konkurenciji prvo mesto osvojio je Branislav Milenković iz kluba Top Spin iz Vranja. Drugo mesto pripalo je Petru Filipoviću, također iz kluba grada domaćina, dok je treće mesto osvojio Dragan Đorđević, član stonoteniskog kluba Železničar iz Niša. U ženskoj konkurenciji zlatom se okitila Iva Dimitrevska iz kluba Kumanovo iz istoimenog grada. Srebro je otišlo u ruke Milici Petričević, takmičarki Vranjskog Top Spina, dok je bronzu osvojila Ljubica Nikolić iz kluba Ružica iz Babušnice.